Na području policijske uprave Bijeljine evidentiran je i procesuiran jedan slučaj trgovine ljudima za prvih 9 mjeseci tekuće godine, a to krivično djelo je izvršeno u periodu od 2018. do 2020. godine, rečeno je nakon sastanka monitoring tima za borbu protiv trgovine ljudima. Opet je iz populacije, romske populacije, u pitanju je vanbračna zajednica. Roditelji su prodali svoju maloletnu ćerku, znači ona je bila prodavana 5 puta. 5 puta na području inostranstva i na području Bijeljine. Što se tiče toga, postupak je u toku, roditelji su područja Bijeljine, tako da to je taj zabilježen. Također ovom prilikom samo apelujem na sve, na građane, na ne znam ja koliko imaju bilo kakva saznanja vezano za žrtve krivičnih djela, trgovine ljudima ili za izvršioce krivičnih djela, da obavijesti policijsku upravu Bijeljine ili da se obrati Centru za socijalni rad koji će u svakom slučaju da urade poslove svoje nadležnosti, da pomognu, zbrinu žrtve krivičnog djela, da u saradnji sa okružnim tužilaštvima gone izvršioce krivičnih djela. Trgovina ljudima malo je specifičan fenomen u kojem je ta tamna brojka neregistrovanih i neprijavljenih slučajeva jako velika. Tendencija ove pojave je smanjena danas nego u periodu posle ratnih dešavanja, kada je na ovim prostorima bilo evidentiranih slučajeva trgovine stranih državljanki na području Bijeljine. Ono što je evidentan problem koji je prisutan na ulicama našeg grada, a tiče se trgovine ljudima, jeste prosjačenje. Neretko su to deca koja su izložena prosjačenju. Vrlo je teško dokazati uopšte postojanje krivičnog dela trgovine ljudima, tako da postoje neka srodna krivična dela koja nas mogu na neki način upozoriti, ali je vrlo teško, posebno kod nekih organizovanih oblika trgovine ljudima, doći do saznanja i dokaza koje će dovesti i do one krajnje presude da se radi o stvarnoj trgovini. Ono što je nama trenutno najvažnije, to je da potencijalne žrtve trgovine, decu koja su na ulici, pokušamo da, uslovno rečeno, sklonimo sa ulice, da učinimo sve da se oni na neki način bezbedno integrišu u društvo. Zbog toga puno je kampanja koje se trenutno provode na otvaranju prihvatilišta, to ste sigurno čuli. Ozbiljne se vode pregovori i pišu elaborati o tome koliko je potrebno da postoji smešteni kapacitet za decu koja su potencijalne žrtve trgovine. Njih je jako puno, do 50 po našoj evidenciji se dece nalazi svakodnevno na ulici. To je ozbiljan broj dece koji zahteva i smeštaj koji bi bio prilagođen svim njihovim potrebama i vrlo je teško obezbediti ga na bilo koji drugi način. Sad vam sa sigurnošću mogu reći da najveći problem i ono što je možda vama vidljivo kao nepostupanje ili kako god to zvali, nečinjenje institucija, jeste nedostatak smeštenih kapaciteta. Bosna i Hercegovina je zemlja tranzita i odredište za trgovinu ljudima u svrhu prisilnog prosjačenja, seksualne eksploatacije, radne eksploatacije, služenja u domaćinstvu, dječje pornografije i dječjih brakova. Trgovci ljudima eksploatišu domaće i strane žrtve u Bosni i Hercegovini, te eksploatišu žrtve iz Bosne i Hercegovine u drugim zemljama, saopšteno iz nevladine organizacije World Vision Bosna i Hercegovina povodom Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima.